Evo, ne bi čovjek rekao, ali meni nije bilo 2 tjedna, stalno idu videi, ali dobro, može se čovjek snimiti unaprijed. Konačno je došla i kofeinska kava, jer do sad sam bio na bezkofeinskoj. Znači, kažem, nije me bilo 2 tjedna, pa di sam bio, ok, pola toga sam bio na GO, a drugu polovicu Primotronic će vrlo uskoro biti certificirani servisni partner za YSI, EXO, ProDSS i sličnu opremu. Znači, YSI je shvatio da njihov sustav servisa, kao što neki već i znaju, je jako spor, pa su rekli, ajmo mi naučiti naše distributere i evo ga, bio u Weilheimu kraj Minhena, ili kako se ono kod nas popularno kaže Minkena, na treningu 3 dana dobili smo jedno 600 stranica sa uputama do zadnjeg detalja. Od sada, ako ne radi, proradit će kod nas. Nema više čekanja. Znači, još jedan korak više u kvaliteti usluge. Ali to nije sve. U sljedećem videu dolazi totalna bomba, iznenađenje. Vidit ćete.